Poštovani gledalci, želimo vam dobrodošlicu u prvo ovosedmično izdanje emisije Hronika Sana. Svečano i dostojanstveno, u proteklu subotu je u Travniku obilježena 23. godišnjica formiranja 17. Viteške krajiške brigade. Tog 25. novembra u Travniku spojile su se 1. i 7. krajiška brigada i tako formirala je jedno od najznačajnijih vojnih formacija u armiji Republike Bosne i Hercegovine. U Vezirskom gradu se okupilo oko 400 demobilisanih boraca, ratnih vojnih invalida te porodica šehide i poginulih boraca ove brigade koje su organizirano autobusima doputovali u Travnik iz Kozarca, Prijedora, Bosanskog Petrovca, Sanskog mosta i Ključa. Na Šehidskom mezarju, na obilježavanju ovog historijskog datuma za BiH, prisustvovali su brojni zvaničnici zakonodavne i izvršne vlasti te predstavnici vojnog i vjerskog života i mnogi građani. Boračke i delegacija oružanih snaga BiH te USK i Srednjobosanskog kantona i brojnih srednjobosanskih i krajiških općina odale su svoje počasti i položili cvijeće šehidima i poginulim borcima. Potom je proučena dova za šehide 17. i sve pripadnike armije BiH koji su svoje živote dali u odbrani i oslobađanju Bosne i Hercegovine. Nakon toga tri ratna komandanta Fikret Ćuskić, Sead Ćirkin i Sakib Forić posjetili su Travničku kasarnu i položili cvijeće ispred spomen obilježja 17. Viteške krajiške brigade. U prepunoj sali Centra za kulturu u Travniku održana je svečana akademija, prisutnima su u ime domaćina Udruženja 17. Viteška krajiška brigada prvi obratio Salko Karajlić, ratni komandant 2. bataljona ove brigade, a čestitke su pripadnicima 17. Viteške krajiške brigade za njihov dan još uputili Abid Mulalić, ministar za boračka pitanja u vladi USK, Jusuf Bajraktarević ispred općine Cazin, Nedžad Zukanović, načelnik općine Ključ, oni su se borcima krajišnicima zahvalili za sve što su uradili za svoju državu. Admir Hadži Emrić, načelnik općine Travnik, ovom prilikom je naglasio da su vrata ovog grada krajišnicima uvijek otvorene. O ratnom putu 17. Viteške krajiške brigade govorio je penzionisani general Saki Forić, ratni komandant ove brigade. On je naglasio da početkom agresije na Bosnu i Hercegovinu 1992. godine veliki broj krajišnika napušta blagodati Zapada i organizirano dolaze na slobodne prostore Srednje Bosne da brane svoj narod i državu Bosnu i Hercegovinu. Radi se o jedinicama 1. krajiški bataljon i 7. krajiška brigada koje su formirane u Rijeci i Zagrebu. Uz ovim jedinicama u Travniku se pridružuje na hiljade krajišnika koji su iz skoro svih općina Bosanske krajine protjerani sa svojih vjekovnih ognjišta. Dobra saradnja između pomenute dvije krajiške brigade dostigla je vrhunac kada je u Travniku dogovoreno zajedničko djelovanje te njihovo spajanje u jednu brigadu, 17. krajišku brigadu. Taj historijski datum, odnosno dan formiranja ove proslavljene armijske brigade je 25. novembar. General Forić je naglasio da je kroz 17. tokom rata prošlo više od 6.000 boraca iz 66 općina Bosne i Hercegovine. Za izuzetan doprinos ove jedinice armije Republike BiH u odbrani i oslobađanju Bosne i Hercegovine je među prvima proglašena slavnom, zatim viteškom, te kao jedinica u armiji Republike Bosne i Hercegovine jedina odlikovana najvišim armijskim ordenom Zlatni Ljiljan. Uz to 17 pripadnika ove brigade odlikovano je ovim velikim priznanjem, dok je 350 pripadnika 17. krajiške poginulo na braniku Bosne. Ova brigada dala je tri generala, Rahmetli Mehmeda Alagića, te Fikreta Ćuskića i Sakiba Forića. Prigodnim recitacijama svečanu akademiju su uveličali pjesnici Enes Kišević i Mevluda Kazić, a u kulturno-zabavnom programu učestvovali su tamburaški orkestar i kulturno-umjetničko društvo Borac iz Travnika. U povodu obilježavanja godišnjice formiranja 3. korpusa armije Republike Bosne i Hercegovine, delegacija predstavnika boračkih organizacija Zeničko-Dobojskog kantona boravila je u posjeti Sanskom mostu.
Tom prilikom članovi delegacije su posjetili porodicu rahmetli generala Mehmeda Alagića, njegovu suprugu Zisku i brata Begu, kao i generalov turbe u Fajtovcima. Istaknuta je nemjerljiva zahvalnost generalu Alagiću, koji je jedno vrijeme bio komandant 3. korpusa armije Republike BiH za vojničko i organizacijsko ustrojavanje ove ratne jedinice. Kako je poznato, general Alagić je nakon toga imenovan za komandanta novoformiranog 7. korpusa armije Republike BiH, na čijem čelu je ostao do kraja rata. Mi se trudimo da sačuvamo uspomenu na našu slavnu borbu koju smo imali. Svake godine obilježavamo i dan 3. korpusa i prvi komandant 3. korpusa je bio gospodin Mehmed Alagić. I mi ne propuštavamo priliku da sačuvamo uspomenu na našeg generala, da obiđemo porodicu generala. I evo, i ove godine u ovoj delegaciji smo došli ovdje do vas. Naravno da se zahvalimo svim pripadnicima 3. korpusa koji su bili s ovog terena. Dosta pripadnika iz Krajine je bilo u 3. korpusu, koji je kasnije i postao 7. korpus iz tog dijela. Tako da nam je čast, zadovoljstvo biti gosti ovdje kod vas. Nadam se da će se tradicija zadržati, nadam se da ćemo znati cijeniti doprinos ovih heroja našeg naroda i evo mi, ovo je naš skromni doprinos tome. Danas smo u povodu obilježavanja 3. korpusa. Jedna naša aktivnost jeste obilazak porodice našeg legendarnog generala Alagića i naravno polaganje svijeća u znak odavanja počasti svog pijeteta koji u najmanju ruku naš general zaslužuje. U delegaciji je bio ministar za boračka pitanja u vladi Zeničko-Dobojskog kantona Fahrudin Čolaković, koji je istakao kako su ove aktivnosti potpomognute i podržane od strane vlade tog kantona. Predstavnici delegacije su ovom prilikom Ziski Alagić, to je predsjednik organizacije RVI Sanski most Jasminu Terziću, poklonili monografiju u kojima je opisan ratni put 3. korpusa. Nakon druženja i evociranja uspomena, upriličena je posjeta turbetu generala Alagića u Fajtovcima, te je položeno cvijeće i učenjem Fatihe odata počast legendarnom komandantu. Zeničko-Dobojskog kantona i 3. korpusa i predstavnika organizacija ratnih i vojnih invalida, demilitarnih boraca i poginulih boraca, šehida da polože cvijeće. Trgovački supermarket domaće kompanije Bingo u Sanskom mostu svečano je otvoreno prisustvo brojnih zvanica iz društveno-političkog života Bosne i Hercegovine, Unsko-Sanskog kantona i općine, te više stotina građana. Inače, ovo je drugi po redu trgovački objekat ove firme u našem gradu, 6. na području Unsko-Sanskog kantona. Podsjećamo da je ranije ovaj objekat bio u vlasništvu Tuša, te da je Bingo u proteklom periodu kupio sve trgovačke objekte u BiH koji su bili u vlasništvu ovog slovenačkog trgovinskog lanca. Svečanu vrpcu u kojem je označeno otvaranje supermarketa presjekli su premijer USK Izudin Saračević i načelnik općine Sanski most dr. Mustafa Avdagić. Prema riječima portparola Binga Tatjane Paunoske, ovo je 171. prodajni objekat ove domaće kompanije u našoj zemlji, a zaposlenje u njemu dobilo je 40 radnika. Danas 171. poslovnica Binga, naravno ne prvi puta na području Unsko-Sanskog kantona. Na našu veliku žalost desila se tragedija prije 2 dana i danas smo u skladu s time i otvorili u miru i tišini, odali smo počast našim poginulim sugrađanima, tako da evo, uz određenu dozu tuge danas otvaramo ovu poslovnicu u kojoj zapošljavamo oko 40 osoba. Nedavno smo raspisali konkurs, odnosno poziv bivšim poslanicima Tuša, dio njih se i odazvao, tako da evo, dopunili smo ostatak iz redovnog konkursa. Danas tu nekih 40 novih uposlenika i članova naše velike porodice radi ovdje. Ekonomski razvojni uspjeh Tuzlanskog Binga širi se Bosnom i Hercegovinom i smatram da je Bingo možda najveća nada za integraciju Bosne i Hercegovine. Jednako željen Bingo
i u Trebinju, i u Bijeljini, i Sanskome mostu, i Sarajevu, i u Širokome Brijegu, i Zapadnom Mostaru, i Neumu. Prestižna bosansko-hercegovačka kompanija Bingo već neko vrijeme djeluje na prostoru Unsko-sanskog kantona na opće zadovoljstvo građana i to su iznimno interesantni projekti koje su oni uradili. Kroz svoj razvoj oni su proširili svoje polje djelovanja ne samo na trgovinu nego i na proizvodnju i na svu sreću da su uspjeli u tom širenju kupiti dvije firme Interex odnosno Tuš. I ovdje evo nalazimo se danas u bivšoj lokaciji Tuša koji je sad Binko stavio u funkciju. Ono što je za nas naročito značajno je upošljavanje tih kadrova. Naravno nova radna mjesta za Sanski most znači mnogo. Svi mi načelnici općina borimo se pored naravno svih drugih stvari za nova radna mjesta u svom gradu. Bingo je najveća trgovačka BH kompanija i ja im čestitam otvor drugog objekta u Sanskom mostu i sa dolaskom Binga zasigurno ponuda u supermarketima, hipermarketima u Sanskom mostu bit će bogatija i zasigurno na dobrobit kupaca jer samim ovim dobijamo i kvalitetniju, ali lojalnu konkurenciju koja će doprinijeti samo našim građanima. Brojni kupci su imali priliku da provjere širok asortiman proizvoda i roba koje nudi Bingo, a kupovati su mogli po sniženim cijenama. Objekat se prostire na površini od oko 1000 metara kvadratnih i pruža užitak kupovine. Također, prilikom otvorenja objekta odata je dužna počast vojnicima Oružanih snaga BiH koji su stradali prije nekoliko dana u Sarajevu. Članice ženskog košarkaškog kluba Sana i Sanskog mosta dostojanstveno su predstavile svoj grad na humanitarnom turniru koji je održan u Bosanskoj Krupi na kojem su sudjelovala još tri kluba. U organizaciji udruženja Krupljani Ma i košarkaškog kluba Bratstvo u proteklu subotu je u Bosanskoj Krupi održan humanitarni košarkaški turnir. Cilj je bio promocija ženske košarke u ovom gradu, ali turnir je bio i humanitarnog karaktera. Naime, pomenuta dva udruženja su prodavali ulaznice i sav prihod je išao za liječenje mladog Ajdina Jušića iz Bosanske Krupe, koji ima 10 godina i boluje od njegove 5. godine od opake bolesti karcinoma. Na turniru je odigrano 6 utakmica, a na kraju je najbolja bila ekipa ženskog košarkaškog kluba Sana. Drugo mjesto je bila ekipa Mladost iz Bosanskog Petrovca, te će plasirana ekipa Sloboda iz Bosanskog Novog, a četvrto mjesto pripalo je domaćinu Bratstvu iz Bosanske Krupe. Najbolja igračica turnira bila je Amela Jakupović iz ženskog košarkaškog kluba Sana iz Sanskog mosta. Sanske košarkašice su do uspjeha došle ostvarivši 3 pobjede. Prvo su savladale Mladost sa 40:18, zatim su bile bolje od Bratstva 54:16 i na kraju su pobijedile Slobodu rezultatom 62:31. Trener Sane Emir Lasić je i više nego zadovoljan nastupom svoje ekipe. On je rekao: "Prvo čestitke za našu Amelu jer je u veoma jakoj konkurenciji ponijela titulu najbolje na ovom sportskom događaju. Također, priliku za igru dobile su sve igračice koje su bile u ekipi, tako da su sve uspjele upisati svoje koševe, što je svakako za pohvaliti. Sve čestitke djevojkama na osvojenom humanitarnom turniru, a malom Ajdinu želimo brz oporavak i da ga dragi Allah sačuva od svake bolesti. Organizatorima sve pohvale jer je doista sve bilo na nivou. Hvala roditeljama djevojaka," rekao je Lasić. A na Facebook stranici ženskog košarkaškog kluba Sana oglasilo su se i prvakinje turnira: "Danas je naš Ajdin pobjedio. Ajdine, ženski košarkaški klub Sana je uz tebe," napisale su sanske košarkašice. Na humanitarnom turniru je od prodaje ulaznica prikupljeno oko 1800 maraka, a još su po 100 maraka uplatili Kantonalni sportski savez i Savez općine Bosanska Krupa.
Treba istaći da je kod dječaka Ajdina bolest jedno vrijeme bila stabilizovana, ali nažalost se vratila nazad. Ajdin ima oca invalida koji nije u mogućnosti sve troškove da snosi sam. Stoga pozivamo sve humane ljude koji žele da pomogne malom Ajdinu, koji ima samo jednu želju, a to je da ozdravi i da provede svoje djetinjstvo kao i ostala normalna djeca. Ajdin se trenutno nalazi u Sarajevu, gdje mu je potrebna operacija slazene, dok se dalje nije proširila. Stoga, poštovani humani ljudi, pomozite koliko ste u mogućnosti i ne dozvolite da se ugasi jedan mladi život. Poštovani gledaoci, pratili ste još jedno izdanje emisije Hronike Sanat. Hvala vam na pažnji i do gledanja.